Svi koji učestvuju u gašenju požara bit će nagrađeni od države, poručio je premijer Dritan Abazović prilikom posjete kotorskim i barskim vatrogascima. To sigurno nije nešto spektakularno, ali to je najmanje što možemo da učinimo za naše ljude. No, višednevni požari ponovo su otvorili pitanje zaštite jer nam očigledno fali protivpožarnih aviona. Iz Ministarstva odbrane pohvalili su se da vazduhoplovi vojske već 20 dana učestvuju u borbi sa vatrom širom Crne Gore i da su sa više od 100 letova pokazali kako se brane država i građani. To ipak nije dovoljno da se brzo ugase požari kada planu istovremeno na više lokacija. I dok su se vatrogasci borili sa vatrom na terenu, političari su ratovali na Twitteru. Bivši ministar financija Milojko Spajić ustvrdio je da je aktuelna vlast nekompetentna za borbu protiv vatrene stihije zbog internih svađa MUP-a i Ministarstva odbrane, nepoznavanja propisa i kasnog pozivanja prijateljskih zemalja u pomoć. Odmah su mu odgovorili članovi vlade iz URE, a danas i njihov lider. Oni danas koji kritikuju zašto do toga nije došlo, su zapravo krivci zašto mi nemamo funkcionalna dva aviona nego samo jedan. Najlakše je zimi reći ne treba ništa za požarnu sezonu, a kada nas zatekne vatra, onda zašto se nije to nabavilo u prethodnom periodu? Abazović tvrdi da će, ako opstane, njegova vlada nabaviti dva helikoptera, ne i kanader. Radi se o helikopterima koji su za višestruku namjenu, ne samo za gašenje požara, nego i za prevoz pacijenata u nekim situacijama. Naravno, mogu da posluže i da prevoze ljude, mogu da snimaju, imaju termalne kamere i tako dalje. Treba ih uzeti na kredit u produženom trajanju, ali to je solucija. Za Crnu Goru druge solucije nema. Priče o kanaderima nije su realne zato što je to mnogo skupa oprema za nas. Moramo neke anomalije sistemske da ispravimo. Ne bih sada govorio o tome sa kakvim su se izazovom borili upravo kolege koje su dolazile sinoć iz pravca Podgorice, Cetinje ili Nikšića, trebali su da plate prolaz kroz tunel Sozinu. Prava Crna Gora u međuvremenu je saopštila da će iduće sedmice predati niz zakonskih rješenja kojima bi se strože kažnjavalo podmetanje požara i zabranila gradnja na zemljištu koje je izgorjelo. Istovremeno traže hitnu kupovinu više protivpožarnih aviona.